Jeste li spremni za prelazak na digitalnu televiziju? Podržava li vaš TV prijamnik digitalne standarde ili biste ga trebali zamijeniti? Odgovore donosimo u vodiču kroz digitalnu televiziju. Dobrodošli u Vodi za digitalnu televiziju, seriju kratkih emisija koje imaju za cilj pomoći vam pri prelasku s analogne na digitalnu televiziju. Nakon što smo se upoznali s osnovnim razlozima prelaska s analogne na digitalnu televiziju, te s prednostima koje ona donosi, prvo pitanje koje trebate postaviti je da li ste spremni za prijam digitalnog signala. Pritom, razina vaše spremnosti ovisi o televizijskoj opremi kojom trenutno raspolažete. Ukoliko u svom domu posjedujete TV prijemnik sa ugrađenim digitalnim prijamnim modulom, na vas prelazak neće imati utjecaja, budući da raspolažete svom tehničkom opremom potrebno za prijem digitalnog televizijskog signala. Vi ste spremni za novo digitalno doba. Naime, većina novije proizvedenih televizora na sebi ima oznaku u obliku naljepnice koja korisnicima daje informaciju kako isti sadrže integrirane digitalne prijemnike i samim tim mogućnost prijama digitalnog signala. Najčešće oznake su DTV Digital Television, DVB-T Digital Video Broadcasting Terrestrial, DTT Digital Terrestrial Television, HDTV High Definition Television. Stoga, ukoliko televizor koji posjedujete sadrži neku od navedenih oznaka, vi već sada imate mogućnost prijama digitalnog signala. Međutim, ukoliko na naljepnici na vašem televizoru stoje oznake Digital Ready, Full HD ili HDTV Ready, to ne znači da vaš televizor doista ima mogućnost prijama digitalnog signala. U tom je slučaju potrebno izvršiti još jednu provjeru, odnosno konzultirati informativne materijale koji se isporučuju uz televizore. Ukoliko niste u mogućnosti utvrditi ima li vaš televizor mogućnost prijama digitalnog signala, savjetujemo vam da pronađete naziv proizvođača i broj modela na opremi te kontaktirate prodavača elektroničke opreme kod kojeg je kupljen ili kontaktirate direktno proizvođača. Ukoliko posjedujete stariji televizor bez ugrađenog digitalnog prijamnog modula koji je priključen na vanjsku ili unutarnju sobnu antenu, na raspolaganju vam stoji nekoliko mogućnosti. Kupiti samostalni digitalni prijamnik kao što se nalazi ovdje ili kupiti televizor sa ugrađenim digitalnim prijamnikom. U Hrvatskoj postoji dodatne opcije pretplata na kabelsku ili internet televiziju o kojima se možete informirati kod pružatelja ovih usluga. Za sva dodatna pitanja javite se u pozivni centar Vlade Republike Hrvatske za pomoć pri prelasku na digitalnu televiziju na besplatan broj telefona 0800 11 20 11 ili posjetite internet stranicu www.vlada.hr/dtv. Svima su nam glavobolje zadali zločudni računalni programi poput virusa, trojanaca i crva. Kako zaštititi podatke na računalu? Nakon početnog oduševljenja novim računalom, njegovom brzinom i pouzdanošću počinju i prvi problemi. Većinu takvih problema uzrokuju virusi koji se svakodnevno pojavljuju u novim oblicima. To su kodovi programa koji mijenjaju postojeće datoteke na računalu, koje se integriraju u sam sustav i korisniku rade probleme prilikom korištenja računala. Ima svakakvih virusa, od totalno neopasnih koji će korisniku skakati nekakve porukice i nekakve obavijesti, možda kakva reklama, do izuzetno ozbiljnih i virusa koji su u stanju totalno uništiti sistem računala, kompromitirati sve podatke na računalu, izbrisati sve podatke, promijeniti dokumente. Termin virus često se koristi za sve vrste destruktivnih programa, no danas su jednako opasni takozvani crvi, trojanski konji. To su samostalni aplikacijski kodovi koji se sami mogu širiti bez znanja korisnika. Tu su sada najpoznatiji ti mass maileri koji služe pa reći ću, čak i nekim organizacijama koje su to gurale kroz takve neprovjerene stranice da služe za spam. 100% zaštita od virusa na internetu ne postoji. U principu problem je što u sustavima, operativnim sustavima postoje, u svakom postoje propusti
koji napadači imaju analizirane, znaju ih i iskorištavaju upravo takve propuste da bi gurnuli svoju neku malicioznu aplikaciju koja može napadaču omogućiti totalno preuzimanje računala. Zaštita računala na internetu započinje podizanjem firewalla koji je danas standardno uključen u svim popularnim operacijskim sustavima. Nakon toga nužno je provoditi redovito ažuriranje, takozvani update sustava, što je način kojim proizvođač softvera ispravlja pronađene propuste. Radoznalo klikanje po neprovjerenim internetskim odredištima najsigurniji je put do infekcije virusom, koju prosječan korisnik ne može prepoznati. Nema nekakvih značajnih sada pop-upova da će skakati ili nešto da bi korisnik znao. Zato služe antivirusni programi koji u pozadini skeniraju promete, skeniraju sve što korisnik radi, skeniraju sve što se upisuje na disk, svaku akciju i prema tome određuju da li je nešto napad, virus, da li je crv i trebaju reagirati, zabraniti takve akcije i to je to. Korištenje antivirusnih programa je ključno za zaštitu računala. Na tržištu postoji čitav niz antivirusnih rješenja, od komercijalnih do potpuno besplatnih. Osim instalacije antivirusnog programa za sigurnost, nužno je i njegovo svakodnevno ažuriranje. Najbitnije u antivirusnom programu da se vrše obnove svaki dan. Recimo Bitdefender ima svaki 2 sata obnovu. Plus još obnove koje se guraju korisnicima ako je neka kritična prijetnja bila na internetu, napisana je definicija, gura se korisnicima putem mehanizma na samo računalo kako bi računalo bilo zaštićeno. Od virusa danas nije pošteđen ni jedan operacijski sustav. Razmjerno udjelima najpodložniji napadima su Windowsi, nakon toga slijedi Apple-ov Mac OS X. Za kućne korisnike Linux se smatra najsigurnijim sustavom, što duguje kvalitetnoj izvedbi, ali i malom udjelu na tržištu, zbog čega hakerima jednostavno nije zanimljiv.